Slovenija je iskazala interes za zakup dodatnih 300 milijuna kubičnih metara plina godišnje na LNG terminalu na Krku. Zaključak je to održanog sastanka ministra Tomislava Ćorića sa slovenskim ministrom. Dnevno se pogovarjamo o tem, kako razpršiti dobavo plina, da Slovenija ne bi bila odvisna od dobave samo od ene države, to veste, da je od Rusije, in da Slovenija skoraj eno tretjino plina dobavi preko LNG terminala tukaj na Krku. Riječ je o proširenim kapacitetima LNG terminala za čiji zakup uskoro ide raspisivanje međunarodnog natječaja. Kapaciteti od 2,6 milijardi kubnih metara su zakupljeni do 2027. godine. Međutim, Republika Hrvatska, odnosno LNG Hrvatska, je u proteklim tjednima, naravno uz pomoć operatera Plinacra, podigao kapacitet na 2,9 milijardi i upravo temeljem ovog što je kolega Vrtovec rekao, u narednom razdoblju izaći će tender za zakup dodatnih 300 milijuna. Na sastanku se razgovaralo i u nuklearnoj elektrani Krško. Republika Slovenija planira izgradnju drugog bloka nuklearne elektrane Krško. Republika Hrvatska je jasno rekla, odnosno jasno smo to u konačnici dali do znanja, da nemamo ništa protiv nuklearne energije, odnosno proizvodnje električne energije iz nuklearne, naravno ne na teritoriju Republike Hrvatske. Ukoliko Republika Slovenija bude išla u smjeru izgradnje drugog bloka, Republika Hrvatska je itekako zainteresirana za stabilan, prije svega stabilan izvor električne energije kojima bi se namirio dodatno hrvatske potrebe. Ministar Ćorić je potvrdio i da od ponoći pojeftinjuje gorivo. 80 lipa dizel i dole, 36-7 lipa benzin. Kako danas stvari stoje, tek je ponedjeljak, jel? Kao što znate, referendno razdoblje do petka, imat ćemo daljnje pojeftinjenje. Ministar Ćorić još jednom podsjetio kako je izgradnjom LNG terminala naše tržište dobilo sigurnu alternativnu dobavu plina i to nitko ne može osporiti.